Još jedna uspešna akcija dobrovoljnog davanja krvi održana je juče u Svrljigu. Na akciji je 38 građana Svrljiga ponudilo svoju krv, a prikupljeno je 34 jedinica ove dragocene tečnosti. Još jednom smo pokazali humanost. Želimo da se zahvalimo firmama Trilord i Kameleon na obezbeđenju prostora i svim davaocima na iskazanoj humanosti, a naročito Forumu žena Ujedinjene seljačke stranke i Centru za turizam, kulturu i sport, kao i sportskim udruženjima na odazivu i podršci akciji, kaže za televiziju Laser Jovica Božinović, sekretar Crvenog krsta Svrljig, u čijoj organizaciji je sprovedena akcija. Akcija dobrovoljnog davanja krvi organizovana je u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi Niš, a Svrljižani se tradicionalno dobro odazivaju ovim akcijama, pokazujući tako svoju humanost.